Dobro vam večer, ja sam Aida Spahić i iz centralne informativne emisije večeras izdvajamo. Snježne padavine u gradovima regiona, saobraćajni kolaps u većem dijelu Bosne i Hercegovine. Identificiran napadač u istambulskom klubu Reina. Turski premijer poručio svi zajedno u borbu protiv terorizma. Niske temperature koje su ovih dana izmjerene u regionu popraćene su snježnim padavinama. Snijeg je zabijelio i Bosnu i Hercegovinu i Srbiju i Hrvatsku. Snijeg je izazvao probleme u saobraćaju, ali veći problemi nisu zabilježeni. Snijeg i niske temperature stigle su u veći dio Bosne i Hercegovine. Zabilježena je visina snijega oko 10 na planinama i do 20 cm. Ulice većine BH gradova prekrivene su snježnim pokrivačem, tako i u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Većina gradskih saobraćajnica je bila neprohodna. Jutro su 7 sati, 49 specijalizovanih vozila komunalnog preduzeća Rad je na terenu i 150 radnika na ručnom čišćenju. Jutros u Sarajevu nije radio javni gradski prijevoz, a pojedina sarajevska naselja su neko vrijeme ostala bez struje i grijanja. Zabilježeni su zastoji i učestali su odroni zemlje ili kamenja. Iz Bihamka posebnu pažnju skreću vozačima na dionicama koje prolaze kroz usjeke. Zbog snijega na kolovozu usporeno i otežano saobraća se na većini puteva u našoj zemlji. Izdvajamo putne pravce Travnik, Donji Vakuf i Bugojno Kupres, gdje je za teretna vozila obavezna upotreba lanaca, kao i putne pravce Ključ, Bosanski Petrovac, Bihać, Drvar, Bosansko Grahovo, Livno, Kupres, Šujica, Glamoč, Mrkonjić, Grad, Gornji Vakuf, Prozor i Olovo, Kladanj. Poseban oprez savjetujemo i na autoputu A1 Tarčin, Zenica. Jak vjetar u zapadnim krajevima stvara snježne nanose što dodatno usporava odvijanje saobraćaja. Učestali su i odroni zemlje ili kamenja na dionicama koje prolaze kroz usjeke. Ekipe putnih službi intervenišu na svim mjestima gdje je to neophodno, tako da su svi putni pravci za sada prohodni. Na području Banja Luke nije bilo zastoja u odvijanju saobraćaja, rečeno je u gradskoj upravi. Ekipe su na seoskom području intervenisale prema utvrđenim prioritetima. Zabilježeni su manji problemi. Prvi ovogodišnji snijeg prekrio je i Beograd, a prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, slično je u Kragujevcu, Loznici, Valjevu, Smederevskoj Palanci i na Zlatiboru. I veći dio Hrvatske jutro se probudio sa snježnim pokrivačem, uglavnom od centimetar ili dva, dok je u Karlovcu izmjereno 15 centimetara, 18 u Delnicama te 20 u Slunju. Prema informacijama Hidrometeorološkog zavoda Kosova, snijeg je u poslijepodnevnim satima prekrio Prištinu te ostale gradove Kosova. Snježne padavine su tokom noći najavljene i u Makedoniji. U sarajevskom naselju Nedžarić je jutros oko 7 sati i 30 minuta dogodila se saobraćajna nesreća kada je putnički automobil udario pješaka, a potom završio na šinama. Snježne padavine jutro su i vozačima u kantonu Sarajeva stvorile velike probleme. Policija je na terenu izvršila uviđaj nakon nesreće, a tramvajski saobraćaj kratko je bio obustavljen. Jedna osoba je smrtno stradala, a dvije su povrijeđene od posljedica aktiviranja ručnih bombi sinoć u Banjoj Luci. Iz Centra javne bezbjednosti Banja Luka su potvrdili da je Banja Lučanin, čiji su inicijali SG, sinoć u 21 sati 45 minuta ulici Filipa Kljajića u Banjoj Luci bacio ručnu bombu u vozilo Opel Astra u kojem su se nalazile dvije osobe, od kojih je jedna zadobila povrede. SG se nakon toga vratio do svog dvorišta gdje je aktivirao drugu ručnu bombu od koje je zadobio povrede uslijed čega je preminuo na licu mjesta. Motiv napada za sada nije poznat. Jedna od povrijeđenih osoba je napadačeva supruga. Aktiviranjem druge ručne bombe još jedna osoba je zadobila povrede, saopćeno iz Centra javne bezbjednosti Banja Luka. Na licu mjesta izvršen je uviđaj, izuzeti su svi predmeti i tragovi koji će poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku, a o svemu je obaviješten dežurni okružni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Povrijeđena lica su prevezena i zbrinuta u Univerzitetsko klinički centar Republike Srpske. U toku je rad na dokumentovanju ovog dijela. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti u ulici Musala u Sarajevu danas je obilježena 23. godišnjica pogibije članova porodica Tatarević i Draknić. Na današnji dan 1994. godine od granate ispaljene sa agresorskih položaja u toku opsade Sarajeva ubijeno je 6 članova porodica Tatarević i Draknić, među kojima dvoje djece. Leili Draknić tog dana, kako kaže, ubijena je cijela porodica. Danas smo, kao i obično, se okupili zato što je godišnjica pogibije moje porodice, cijele 6 članova,
Ja sam zahvalna udruženju što organizuje ovo svake godine, ali s druge strane, svi mi vidimo da se ništa ne dešava, da oni koji skrivi za to ni na koji način odgovaraju. Ramiz Holjan, potpredsjednik udruženja roditelja djece opkoljenog Sarajeva, rekao je kako preživjeli članovi porodica čiji su najmiliji ubijeni u ratu, traže pravdu i ne odustaju od nje. Tužilaštvo i sud naše države i sud Hagu bi trebao pohapsiti te zločince. Ja kažem, bez obzira kako se oni zovu, ako je napravio zločin, i onda bi nama, hajde da kažem, malo bilo lakše. Ovako mi ćemo uvijek tragati, insistirati, predlagati. Cvijeće su na spomen ploču ubijenim Sarajevijama položili predstavnici vlade kantona Sarajevo, grada Sarajeva i općine Centar. Bosnu i Hercegovinu u ovoj godini očekuje mnogo posla po pitanju ispunjavanja obaveza prema zvaničnom Briselu i Evropskoj uniji. Biće ovo godina u kojoj se trebaju usaglasiti mnogi zakonski akti, prevesti i predati upitnik, zaštititi domaći proizvođači i osigurati još jači rast privrede. Sve to ukoliko ne bude novih političkih zastoja. Cijelu proteklu godinu slušamo i gledamo lidere kako nam govore o ovoj 2017. godini kao godini EU integracija. Posla po njihovim riječima ima na pretek i nema se baš pretjerano mjesta za slavlje i odmor. Neki su se, kako kažu, već uhvatili posla. Mi s obzirom na jedan ogroman broj tipskih pitanja imamo već negdje oko 2500 popunjenih, dakle, pitanja već odgovorenih i da preostaje onaj dio koji je nešto specifični. Oni optimistični od ranije očekuju da se već u januaru završi i pitanje Sejdić-Finci. Ne vidim ni jednog razloga zašto do kraja prvog mjeseca, evo danas da počnemo razgovarati, ne bi to završilo. Jer ne vidim ni jednog problema koje ne prepoznajemo kao problem zadnjih 7 godina i za kojeg znamo dobro kako bi ga riješili. 2 mjeseca poslije toga bi trebala uslijediti i zajednička sjednica entitetskih i državne vlade. Mislim da bi bilo jako dobro da početkom marta, 3 mjeseca nakon što je upitnik došao, imamo zajedničku sjednicu Savjeta ministara i vlada Republike Srpske i Federacije, da tada napravimo jedan presjek šta je sve urađeno, koji su odgovori popunjeni i šta su eventualno političke prepreke za nastavak. A da ne bi bilo prepreka, potrebno je imati političke zrelosti. Svi smo mi u istom brodu. Znate, ako taj brod bude zaustavljen, svi ćemo stajati. Ako počne da tone, svi ćemo da se davimo u njemu. Neće samo SDA i Bošnjaci. Više zrelosti očekujemo. Ako god očekuje da će zemlja koja politički nije zrela postati kandidat, strašno griješi. Ova godina bi trebala biti i godina investicija. Obećali smo građanima autopute. Ima da se gradi. A u izgradnji Bosne i Hercegovine kao članice Evropske unije učestvovat će i sama Unija. To su bar riječi visoke predstavnice Mogherini, koja je među posljednjim izjavama istakla i to da je put Balkana ka Evropskoj uniji među 12 pitanja kojima će se Brisel baviti u 2017. godini. Poznati identitet napadača koji je u novogodišnjoj noći u Istanbulu izvršio teroristički napad u klubu Reina, ubivši 39 ljudi. Sigurnosne snage su i danas nastavile sa potragom, a širom Turske vrše se pretresi i hapšenja. Napadač je Jakhe Mašrapovi iz Kirgistana. Do njegovog identiteta turske sigurnosne snage došle su putem videoklipa odakle su napravile niz fotografija uočivši da je Mašrapov sam sebe fotografisao nekoliko sati prije nego što je Kalašnikovom upao u noćni klub. U međuvremenu je objavljen i video koji je napadač snimio blizu taksima koji prikazuje Mašrapova kako se snima uz pomoć selfie štapa i smije u kameru. Nije poznato kojim je putem snimka dospjela u javnost. O detaljima iz Mašrapovog privatnog života izvijestili su turski mediji. Navode da se u Tursku iz rodne zemlje preselio 20. decembra, a sa sobom je doveo ženu i 2 djece. Ima 28 godina i bio je borac ISIL-a. Obučen je u njihovim kampovima i zna vrlo dobro da rukuje oružjem. Boravio je u Siriji gdje se borio na strani ISIL-ovaca. Mediji tvrde i da je on posebno izabran da izvrši ovaj napad. Počinilac je u napadu koristio pušku AK-47. Kako navodi turski list Hurijet, samo je 28 metaka promašilo metu. Svi ostali završili su u tijelima nevinih žrtava. Kako je istakao vicepremijer Turske, do identifikacije napadača došlo se pomoću njegovih otisaka prstiju i osnovnog opisa napadača. Policija je također izvijestila da je uhapsila desetke osoba za koje se sumnjiči da su pomagale krvniku. Do ovih osoba su došli pomoću mobitela koji je napadač posudio od vozača taksija i zvao svoje navodne suradnike.
a zbog napete sigurnosne situacije, vanredno stanje u Turskoj moglo bi se produžiti za još 3 mjeseca. To je danas rekao turski premijer, istakavše da je dužnost ostatka svijeta da odgovori pozivu Turske na zajedničku borbu protiv terorizma. Izjava Yildirim'a dolazi sa današnjeg sastanka parlamentarne grupe vladajuće AK partije. Tokom svog obraćanja poručuje da je Turska jedina koja se uistinu bori protiv ISIL-a, dok ostali o tome samo pričaju. Dokaz za ovo premijer nalazi u operaciji Štit Eufrata. Ovo je 133. dan ofanzive Štit Eufrata. Do danas je neutralisano 1270 pripadnika ISIL-a, a zajedno sa uvačinima taj broj iznosi 1561. Sada svijet govori o ISIL-u, borbi, ovome, onome. Oni se lažno bore, samo pričaju. Samo se Turska bori. Amerika ne radi ništa, niti bilo ko drugi. Nema ničega osim riječi. Dodavši da Turska očekuje konačnu reakciju ostatka svijeta, Yildirim je rekao i to da su uzaludne nade svih onih koji rade na razjedinjenju Turske. Uzalud se napadaju oni koji ubacuju ubice u društvo da bi izdajničkim i nemoralnim napadima na različite načine života izazvali podjele. Uzalud čekaju da se razjedinimo. Turska je pravna država. U ovoj zemlji su zaštićeni svi životni stilovi, svi načini života, sve vjere i uvjerenja i svi stavovi su pod zaštitom države. Turski premijer je istakao i da je njegova zemlja pokrenula proces s ciljem popravljanja odnosa i sa Irakom. Smatra da su dobri odnosi sa susjednim zemljama važni kako za budućnost i blagostanje tih zemalja, tako i za mir i sigurnost Turske. Muslimani u Americi koji su zabrinuti da će im pojedina vjerska i društvena prava biti ograničena nakon što Donald Trump 20. januara počne zvanično obavljati funkciju američkog predsjednika, poručili su da ni u kakvim uvjetima neće napustiti Sjedinjene Američke Države i da će se boriti za svoja prava. Stavovi Trumpa tokom izborne kampanje, ali i anti-islamske izjave pojedinih članova njegovog kabineta zabrinuli su muslimane u Sjedinjenim Američkim Državama. Muslimanske nevladine organizacije bile su jedna od glavnih tema kongresa kojeg su Muslimansko američko društvo i Islamski krug Sjeverne Amerike organizirali u Chicagu. Predsjednik Vijeća muslimanskih organizacija u Americi izjavio je kako islamofobija raste u čitavom svijetu i da je to postao uznemirujući trend u Americi. Kaže da je shvatljivo da manje grupe i pojedinci govore protiv muslimana, ali da islamofobija bude svojevrsna predsjednička tema, šokantno je kako za muslimane, tako i za nemuslimane. Ovo je naša zemlja i kuća, ne idemo nikud. Samo ćemo imati poteškoća u objašnjavanju samih sebe američkom narodu. On je rekao kako Sjedinjene Američke Države njeguju vrijednosti kao što su sloboda vjere i zaštita prava svih grupa i zajednica. Ovo je zemlja migranata. Ne možete odvajati jednu grupu ili vjeru od druge. Mi od novoizabranog predsjednika, ako zaista želimo učiniti Ameriku velikom, očekujemo da se posveti osnovnim vrijednostima. Slično razmišljanje ima i predsjednik Vijeća američko-islamske suradnje. Smatra kako je Trump tokom izborne kampanje iskoristio zabrinutost naroda koji se boji muslimana i koji nema dovoljno informacija o islamu. Američka islamska zajednica ima obavezu da dođe u kontakt sa američkim narodom i da na ispravan način predstavi islam i muslimane. On je dodao kako izborom Trumpa nisu zabrinuti samo muslimani, već sve manjinske grupe. Naglasio je kako neće robovati vlastitim strahovima i da će sačekati i vidjeti kakvu politiku slijedi Trump. Ukoliko Trump krene registrovati muslimane, protiv toga ćemo se pravno boriti. To je protivustavno, nelegalno i protivno američkim vrijednostima. Jedna od tema kongresa bio je i pokušaj državnog udara u Turskoj. U Iraku je prošle godine, prema podacima Ujedinjenih naroda, u nasilju stradalo najmanje 6878 civila. Misija Ujedinjenih naroda za pomoć Iraku saopćila je da je 2016. u Iraku ranjeno 12388 civila. Taj broj ne uključuje civile koji su stradali u zapadnoj provinciji Anbaru u maju, julu, augustu i decembru. Ujedinjeni narodi su saopćili da se taj bilans smatra apsolutnim minimumom jer nisu mogli da budu provjereni izvještaji o civilima poginulim u konfliktnim područjima kao ni o onima koji su izgubili živote zbog posrednih posljedica nasilja, nedostatka vode, hrane ili lijekova. Tokom 2015. godine u Iraku je poginulo najmanje 7515 civila prema podacima misije Ujedinjenih naroda za pomoć Iraku.
Južnokorejska predsjednica Park Geun-hye nije se odazvala pozivu da svjedoči u slučaju koji će odlučiti njenu budućnost poslije pokretanja procedure opoziva. Nakon odsustva predsjednice, sud je od nje zatražio da svjedoči u četvrtak, a njeno današnje nepojavljivanje izazvalo je kritiku poslanika koji tokom procedure opoziva zbog korupcionaškog skandala imaju ulogu tužitelja. Sud je rekao da ne može da natjera Park da prisustvuje saslušanju koje prema zakonu može da se nastavi bez nje ako se ne pojavi sljedeći put. Na kraju još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini jutro umjereno do pretežno oblačno. Tokom dana novo nablačenje sa padavinama. U centralnim i istočnim područjima mjestimično i sa slabom kišom ili kišom koja ledi u dodiru sa tlom, a na jugu samo ponegdje na planinama sa slabim snijegom. Jutarnje temperature će se kretati od minus 11 do minus 5 na jugu od 1 do 3, a najviše dnevne od minus 1 do 5 na jugu zemlje od 5 do 8 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.